Właśnie tak powiem, że wzywam, że się mnie powołali, że się zdochali na moją aktywność, na moją robotę, na moją działalność. Ja, bo jest dudasz, a jestem ciąg powtórz, za to, że moje, moje prawe plecblisko i wano. To mi to, to, że nigdy przyszli z do tych krajów. i mali empi stari prežili sve jako ja Ivanov, a Marija Terezija nam dodala već išće mađarski prežviska, ta ja teraz Dudaš. A u kerestore e starši ljuzem da volaju Ivanov. I ja še zostam až i No, par slova o tim, ja tu prišli. Našo stari predki, našo vidove, predvidove, prišli do tih krajov, pravil preekonomski, preekonomsku situaciju, ja kad bova tebi na Zakarpatje. Znači, Marija Terezija i to ti te višnju vlasim obecali u donjim krajevnih hvarime, že to stanju da proženi, že hodni nešće i, i žici. Tak še je počali nasiljavati pred 270 rokami našo stari ljudze, e, peče na na postaru ruski kerestor, kot je navolali ruski kerestor, to bila močvarna žem, to nije bila plodna žen, ali je vredni rusnaci, za je kad patja, je počeli to robiti i to tu žen privedi, že bi bila plodna i že bi bila až najmocnejša u celej Vojvodini. Znači, s priseljenjem do, do tih krajov, počal se širi z Rusi krestur, a pozdnjej otače presljeli do Kocura, bo už nas bilo veljo, i do drugih mesec, i nješka žiju Rusnaci. No, a je da, da apostofiram to, to že mi ne zabuli stari kraj. Mi nješka pripovedamo o starim kraju, mi nješka pripovedamo običaji starog kraju, mi špivamo jak je u starim kraju, znači jednim slovom, mi, ozimno dve mlači generaciji, ne zabuli naši stari, ne zabuli našo pohodzenje za Karpatja, s čim što mi i Ja ne znam točno, kjer je o familiji, Ali nije već je čisto prišlo, mm -hmm. a posle se to rozeli, novi novi, tako se proširjalo, nisam točno znao. A s našim sredstvom, mi baš imamo ime za Zakarpaciju, znači mi i to što su u istorijem mjestu, mm -hmm. možemo biti istoričari, ali mi obični ljuze, mi imamo ime za prišlje, za svornike krajeva, za Zakarpaciju. Tako mi še se s tim služimo i to to kako se ima u Ja življenju. Дякую. Тепер другий питання. Я знаю, що ви довгий час берегували одним із майзуриних театрів, а й воєводіни, а й в інших країнах то вашого театру. Я б хотів мало вчути е, налем'я і всі русини світу, як це зачинав той театр, його історію. Ну а два-три е, слова, які б ви хотіли повісти про ваш театр. Ми trebalime veli za skulpturu. Mezi inči mi za steatru. Teater davno, predavno osnovani u kresture, peše bude god diletanski, pa amaterski, a teraz je už profesivni teater, za zadaču, že bi kulturu i život drugstavstva u tih naših krajov. No, ja sem povedal, že ja budu teatru, bo ja po struki bol inače zdravstveni robotnik, to mi bila osnova, a je popri tim nijako bi poznješio to bila obovjanska i kulturni i kulturni dijač. E, Mog sam u teatru, direktorom teatra sam so u 22 roki, to veljo, i za to čas me bar s veljo porobeli, veljo putovali i orusnacov znali u te veljke Jugoslavije, nije u Jugoslaviji, ale v širšom Európe, v Maďarskej, u, u Slovátskej, v Ukrajiny, da mi pripovedam, a u všetkým našej republiky sme hlasovali a i znali o rozstácoch i o našej roboti. Po tom mojom času, po mojom mandátu, my mali kolo 123 premiéry. A da nie pripovedam, keď sme mali reprízy, cez sme všetkým nehlasovali. Dašej pochváľim medzi inším, po moj čas njiho zeli na sojuzne zmahanje Velike Jugoslavije i boli sme tri raz perši u tej Velike Jugoslavije. Mali sme pejcoh, štiro, amaterov, tedy amaterov, prihlašenih her a najljepši herci, glumci Velike Jugoslavije. Dakle, naš teatr už tedy bol veľo poznatý i na osnovu toho počal ich nosovac. Mezinši da stovnem u Ukrajini, u rodu. Prešli smo mali kontakti z Osnije, sam čio on živiš ne i ne vlasi Rus, Rusnak. On bi direktorom teatra u rodu, z njim se počali. Poslali smo ušlo u rodu, u Mukačeve, u Ljubove. Ja im pripovedam na festivalu, znači to ti rjazi boli baz veliki i bilijski zost s tim našim starim krajem. Zato sam mi spomnul na počatku, že Mi nije sad boli stari kraj, mi pesujeme i dalje i teatarski tvori, znači djela za stih krajov i tvori te obnaki za stari krajov. Dakle, i na taki sposob pesujeme i potrebujeme tradiciju za stari krajov. Dobro što možemo je ponošiti s našim teatrom, bo teatr je to ozbiljna institucija, to nije tancova. tancovac, to čovjek muši bus schopni, muši sposobnosti, muši poznati i istoriju i psihologiju, že bi mohlo predstaviti za koho u tim smislu. Znači mi tu, nam to udalo, uspješelo i to robimo i nješka naš teatr, i robi, u menši bo psijal, bo i nas je zmenjen, širi, hej, hej, hej. A je situacija, i materijalna situacija je slabša, ali je svoje to bolo naisena, bar s visokim porodom. Zatim, djakujem od 18. do Vrskršo junija uh, u Devi, u Rumuniji, Buzovci imali 13. švetovi kongres, Rusinov, Krušnaco, Plemkov i Buzov sedmi švetovi forum rusinskih mladeža. Na kongresu budu učestvovati po 10 delegati iz členskih organizacijov švetovog kongresa i po petih delegatih iz oslovenskih organizacij, mladestnih organizacij, šatov foruma ruske mladeži. V šatovem kongresu se nahaja oslovenski organizacij iz oslovenske, polske, česke, slovatske, mađarske, rumunijske, iz oslovenske, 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 izlovenske, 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 izlovens Sjedinjenih američkih državog i Kanadi. Uh, I sad budu pristovati mosti za Moskvi, za Rusi, kod vi kandidati ih organizacija, kandidat za prijem do slenstva Svetovog kongresa, to ta kandidatura stoji už šest roki, vjerojatno što će bi se še i urišelo. Uh, delegacija Ruske i je vibrana i se 15. maja, delegati utvrdzeni, što oni to budu 10 i 5 mladi i uh, praktično zme Vse podovarjali, co in jak imamo, kje nastupiti, v katerih kongresnih komisijah, katera osoba. Bude, znači poteraz 5 uh, od 6 kongresnih komisij, predvodili uh, predstavniki Ruske matki, uh, organizaciji Rus, Rusnacoklusino v Srbiji in zdaj smo se dogovorili, da bi to uh, predsedovali na tih... kongresnih komisijog, predstavniki iz so drugih členskih organizacijog, a našo delegati budu u, u každej od uh, tih uh, kongresnih komisijog. Primame že dva razne, že bi kongres otrimal za jednistvo, jaké sme po teraz mali, okreme to rostlo u troh, troch, bolo bars, veľo je i, i, i dalej, a povedzmi teraz u ostatních troch, že viac zesatí, 11. 12. odnosno 10. 11. 12. Svetový kongres boli tista bars dobre poristani organizovani i uh, pre, cała prezentacja rozwoju rosyjskiego ruchu byla prisutna u tým periódze, u tým sajdrosným že a, bardzo dobre, že sme počali so zajednickými projektami, so zajednickou robotou, zajednickou akciou, bo nie je dosť viem, že sa schodí za demac i zajednickí projekty. Jak co to bolo z Rusina, jak co to vydávanie knížkov vážnych za okrem historijných datumov i jubilejov zo našej zajedníckej prešlosti. jak to moci za nový festival rusinské muziky, druhý za nějaký projekt, máme, i trímám se uh, na takých projektoch i, i nových dabome, uh, treba se by se, uh, se i aktivnost, zajednická aktivnost svih slenských organizacija od tog kongresa. Okrem treba značit že i na tim kongresu uh, treba i pristáme prehlasenie delegátov, že bi se uh, uput, ktoré bi trebalo burs poslate do Vrhovne radi u Ukrajini, ale i paralelno do parlamentu v Evropi, že bi se insistovalo na tim, že bi Rusini na Podkarpatiju u Ukrajini, ko definitivno po jesnom boli pripoznati, jak okremni narod, boli už teraz Uh, blízko pri Ježišovaniu, utvrdzovaniu, že sú koreňový národ u svojej državy, ale že by boli pripoznatí aj okremný národ, okremná nacionálna zajednica, že by mali právo na samovyjašňovanie, a vyjašňovanie, že sú Rusíni na popisok, že by mali právo na uh, obrazovanie na svojom jazyku, na kultúru na svojom jazyku, informovanie, chastovanie jazyka i, i písma. Uh, Bovo to tak porobenje u svih drugih evropskih državu, ktorí pripoznavajú Rusinov, a to državy, o ktorých som pripovedal, ale toto pýtanie rysuje i evropská poveda o regionálnych abo menšinských jazykoch i uh, to osnova, že by i Vrchovna rada Ukrajiny, odnosno všichni, uh, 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 i vlada i všetky druhé uriady, i ministerstva uh, primenovali to tu povelju, bo bez primjeni tej povelji uh, Ukrajina nje hodna uh, vojstvo uh, Evropske unije, a dvom za zajednijski cilj, da bi ona vošla do, uh, uh, do Evropske unije. Ale napevno musí musi uh, pripoznat i šisti nacionalni menšini, koji tam postoja i daje im prava, takih prava jak uprzeni su u stotu Evropsku povedu a takih prava se utvoriju ut, u tih državah u dneska